Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da je nakon što je bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija NATO bombardovao Srbiju, međunarodno pravo umrlo. On je na 8. međunarodnom Sjangšan forumu u Pekingu rekao da sada postoje pritisci da se Kosovo primi u Interpol i UNESCO i zapitao kako bi Interpol mogao da sačuva svoj ugled ako podatke o narkodilerima bude delio sa Prištinom, odakle dolaze najmoćniji narkoklanovi. Vulin je pozvao sve zemlje koje su priznale Kosovo kao posledicu sile da razmisle još jednom, jer sve ono što je urađeno Srbiji može biti urađeno i tim zemljama. Skrenuo je pažnju i na to da se Srbija danas suočava i sa jednim posebnim izazovom koji je i najveća bezbednosna pretnja na Balkanu, a to je Velika Albanija. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da nema nikakvih razloga da Kosovo bude primljeno u Interpol, osim političkih, i dodao da Srbija radi na dostavljanju pravnih i policijskih argumenata zašto Kosovo i Metohija nikada ne bi trebalo da bude deo Interpola. Stefanović je za Pink naveo da je lično svim članicama Interpola poslao pismo u kojima se obrazlažu razlozi protiv članstva Prištine u Interpolu, da treba uzeti u obzir da postoje oni koji nikada neće promeniti svoj stav zbog ličnih interesa, kao i da ima onih koji hoće da razmisle. On je objasnio da članica Interpola može biti samo zemlja koja je članica Ujedinjenih nacija ili je u ulozi posmatrača u Ujedinjenim nacijama, a da Kosovo nije ni jedno ni drugo. Predsjednik Centra za proučavanje globalizacije Dejan Miletić kaže da je stav poslanika Bundestaga Nemačke Petera Bajera da je Kosovo faktički teritorijalno nezavisno i da Srbija treba da prizna de jure suverenu državu Republiku Kosovo jer u suprotnom neće ući u Evropsku uniju. On je istakao da se nemačka pozicija nama ne sviđa i da je nemoguće ispoštovati je u punoj meri. Miletić je rekao da u Srbiji dobro poznajemo stav Nemačke i poziciju kancelarke Merkel povodom pitanja Kosova i Metohije. On je naglasio da izuzetno cenimo sve što je Nemačka uradila u ekonomskoj saradnji sa Srbijom i istakao da Srbija to zna da poštuje. U ambasadi Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu negiraju tvrdnju Hašima Tačija da su za pripajanje Preševa, Bujanovca i Medveđe Kosovu. Novosti prenose da im je u ambasadi SAD-a rečeno da je američki stav da svaki sporazum između Beograda i Prištine treba da bude trajan i da moraju da ga postignu same strane tokom pregovora. U ambasadi objašnjavaju da snažno podržavaju dijalog između Srbije i Kosova pod pokroviteljstvom Evropske unije i da je vreme da strane budu kreativne i fleksibilne u pregovorima. Predsjednik Kosova Hašim Tači ne odustaje od svoje ideje o korekciji granica sa Srbijom, bez obzira na to što se takvoj ideji protivi sve više država prijatelja Kosova, pa i Nemačka, piše prištinski Zeri. List navodi da Tači ne okleva da reaguje oštro protiv svakoga ko se protivi diranju u granice, a pre dva dana je čak imao sukob sa nemačkim poslanikom iz partije kancelarke Angele Merkel, Peterom Bajerom, koji je preneo tvrd stav Berlina protiv promene granica. Tači je tu izjavu zanemario, rekavši da je on predsjednik i da on odlučuje. Opozicija smatra da ako Tači nastavi sa ovom arogancijom prema međunarodnim prijateljima, Kosovo rizikuje da izgubi njihovu podršku. Zamenik premijera Kosova Enver Hoxhaj u intervjuu za list Zeri istakao je da će, ako se ne donese odluka o liberalizaciji viza krajem ove godine, onda Priština morati da razmotri kako da se ponaša dalje u odnosu sa Evropskom unijom. On je istakao da su prištinske vlasti ispunile 95% postavljenih kriterijuma za liberalizaciju viza i da zato nema nikakvog razloga da Evropska unija ne zatvori ovaj proces. Po Hoxhajevim rečima, kao razlog eventualnog nedonošenja odluke o vizama mogla bi se uzeti samo neka vrsta albanofobije koja postoji u pojedinim evropskim prestonicama. Prizori web kamera sa Kopaonika sinoć su obradovali mnoge skijaše i ljubitelje planine, a sneg je padao i u samom srcu turističke zone Zlatar. Sneg je vlažan i lepi se za kolovoz, te se vozačima koji kreću na put preko ove planine savetuje oprez. U ostalim krajevima Srbije uglavnom suvo, sa dnevnom temperaturom oko i iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine.